Koja su to načela samopouzdanja? Kako se odlikuje? Prije svega, kad sam rekao spoznaja Allaha Azza wa Jal, mislim na spoznaju kroz zahvalu Allahu Azza wa Jal i perfektnu spoznaju njegovih savršenih svojstava i imena. Jer zahvaliti se Allahu Azza wa Jal, Allah počinje prvu suru Kur'anu sa Alhamdulillahi Rabbil Alemin. Zahvala pripada Allahu Azza wa Jal. Sama zahvala je vid dove. Sama zahvala je vid molitve. Sama zahvala je približavanje Allahu Azza wa Jal. I ako na ispravan način spoznamo njegova imena, lijepa, najljepša imena i savršena svojstva, onda mi ćemo nastojati da budemo dio onoga što stremi savršenstvu. Ali savršenstvo u domenu ljudske perfekcije. Uvijek treba to naglasiti da čovjek ne pomisli nekada da je savršen. Čovjek je savršen do onih granica do koje je Allah dželešanuhu ve dželaluhu dozvolio. Allah je najmilostiviji i najviše voli oni koji su na dunjaluku milostivi. Allah ima najviše strpljenja i najviše voli na dunjaluku oni koji su strpljivi. Allah je najblažiji i voli na dunjaluku one koji su blagi. Dakle, totalnom spoznajom Allaha azza wa džel, jer čovjek je neprijatelj nečemu što ne zna. I čovjek ne može dati ono što ne posjeduje. Znanje koje nemamo, ne možemo dijeliti, ne možemo posavjetovati. Kada spoznamo Allaha azza wa džel, mi ćemo na ispravan način Allaha dželešanuhu wa dželle dželaluhu obožavati. Jer poslanik traži utočište kod Allaha azza wa džel od pokornih ljudi koji nemaju znanja. Dakle, moramo obratiti pažnju da li smo spoznali Allaha azza wa džel na način na koji je on sebe opisao ili ga opisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I drugo jeste kako Allah dželešanuhu ve dželle dželaluhu vidi na nas. Da li smo mi našim ibadetom, našom pokornošću dosegli nivo da vjerujemo da Allah dželešanuhu nas voli? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ud'ullaha muqinuna", molite Allaha, činite dovu Allahu, a ubijeđeni ste kada ga molite, bili džabe, da će vam Allah udovoljiti. Nemojte se moliti formalno. Nemojte se moliti reda radi. Nemojte se moliti zato što vam je dosadno. Nemojte se moliti zato što ne znate šta ćete od sebe, šta ćete od vremena. Nego kada uputiš dovu Allahu azza wa džel, budi ubijeđen da si zaslužio da Allah dželešanhu ukabuli, primi tvoju molitvu, tvoju dovu. A da bismo došli i dosegli taj stepen, mi moramo i kada legnemo leći sa imenom uzvišenog i kada se probudimo, da se probudimo sa imenom uzvišenog. Da konstantno budemo u konekciji sa uzvišenim Allahom azza wa džel. Tek tada naša dova, naši namazi, naše nafile, svi vidovi ibadeta dobijaju na jačini. Spoznali smo Allaha azza wa džel valjano. Na valjan način se pokoravamo. Molimo se na način na koji se molile prijašnje generacije. Ubijeđeni smo da očekujemo primanje naše dove. Jer ne možemo se moliti, ajde, red je. Ajde, vidio sam kod nas nekada, pazi, to je bolje nego ništa, bez dane. Kod nas nekada kažemo, kada neko preseli iz naše porce, neko od naših starijih članova, kažu, ajmo da se naslijedi on, pa čak damo njegovo ime, pa onda zbog njega se ide u džamiju, pa onda zbog njega se postoje, se ne prekine taj lanac. Bolje isto ništa nego ništa. Ali to nije ono što se traži od nas. Kod nas se ne traži da slijedimo naše stare, da čuvamo tradiju samo zato što je to bilo dio njih, nego zato što to Allah naređuje. Dakle, dva su osnovna načela, naš odnos prema Allahu azza wa džel i da se borimo za dobar odnos prema Allahu azza wa džel, odnosno od Allaha azza wa džel prema nama. Jer opet ponavljam hadis kudsi,
Ako Allahu mislimo dobro, bit će nam dobro. A ako Allahu mislimo loše, onda bit će nam loše. A Allah najbolje zna.